Predsjednik Šinkjo Kušin karate kluba TRB iz Bijeljine Igor Ranković kaže da je cilj turnira afirmacija Kyokušin karatea u Republici Srpskoj i BiH kao i pravih vrijednosti u sportu, a to je poštovanje protivnika. Ranković navodi da je ova vrsta karatea sa full kontaktom, iako veoma zahtjevna i teška, pravi samurajski karate koji oslobađa od straha i stresa, najvećeg problema današnjice, a veoma pozitivno utiče na fizički razvoj, izgradnju karaktera i psihičku stabilnost. Imaćemo oko 20 takmičara u nekoliko starosnih kategorija, od dječaka, kadeta i juniora pa do seniorskih borbi. Takmičari su iz Srbije, Republike Srpske, Hrvatske, Švedske i Rumunije. Gost kao i prošle godine je predsjednik Evropske karate organizacije Kojen Šarenberg. Imamo sudije iz Hrvatske, Srbije i iz Republike Srpske. Prema riječima predsjednika Saveza Kyokushin karatea Republike Srpske Slavena Ristića, ovaj turnir koji se drugi put zaredom održava je u znaku Republike Srpske. Nadamo se da će ovaj turnir zaživjeti i da ćemo svake godine da nastavimo da ga slavimo i evo, imat ćete priliku da sve snimite i da vidite, a mi smo tu da promovišemo sport, prave vrijednosti i druženje i da spajamo ljude. Otvaranju turnira prisustvovao je i ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač, kome je uručeno priznanje za podršku organizaciji ovog sportskog događaja. Lukač je uručio policijsku značku poznatom džudisti Nemanji Majdovu, koji će u buduće biti instruktor borilačkih vještina u Ministarstvu unutrašnjih poslova Srpske, a svojim dolaskom u Bijeljini podržao je ovaj turnir. Sjajna ceremonija koja okuplja sjajne sportiste, sjajan sportski event. Mislim da ovo moramo sve da podržimo i ovo je u čast i sporta i čast podavno Republike Srpske, tako da je ovo treba da se organizuje svake godine i da damo svi sportisti, svi sportske radnice ovu podršku, kao što je moja porodica Majdov. Tako da imamo sjajne ljudi ovdje koji sjajno organizuju, imamo sjajnog čovjeka, gospodina Slavena Ristića, koji ima sjajnu viziju uopšteno za sve, pa i za ovu ceremoniju u svoje ljude, tako da sigurno da sam ponosan i da ću dolaziti ovdje svake godine. Rasmussen Bergström iz Švedske osvojio je prvo mjesto i novčanu nagradu od 1000 evra na drugom međunarodnom RS Challenge turniru u Kyokushin karateu. Najbolji među seniorima do 75 kg bio je Dragan Pešić iz Beograda, kome je pripala nagrada od 1000 evra, a drugo mjesto zauzeo je Dragoljub Stanojević, treće Luka Ercegovac. Nažalost, prošle godine nisam bio u prilici da učestvujem u turniru. Ove godine mi je veliko zadovoljstvo, ekstremno zadovoljstvo biti na ovakvom turniru i nadam se ćemo svake naredne godine biti ponovo ovdje. Što se tiče mojih uspeha, dvostruki sam svjetski šampion u kickboksu, dvostruki je evropski u MMA. Prvi sam srpski borac koji je radio Senši Kyokushin u Bugarskoj. Pokrovitelj turnira je kompanija Tehnički remont Bratunac, klub TRB, član je svjetske karate organizacije Shinkyokushin i ima licencu za radove najveće svjetske organizacije u full contact karateu sa 96 zemalja članica.